Asfaltiran je sportski teren mesne zajednice Mailovac. Danas se nalazimo na poligonu za male sportove u selu Mailovac, u opštini Veliko Gradište, gde očekujemo početak radova na asfaltiranju, odnosno preslačenju kompletnog poligona. U pitanju investicija opštine Veliko Gradište u visini od 2 miliona i 200.000 dinara, koje su kompletno obezbeđena iz budžeta opštine. Površina koja se preslači je negde oko 142 metra kvadratna i to je jedna u nizu investicije koja se sprovodi od strane lokalne samouprave, a sve u cilju da se građanima opštine Veliko Gradište omogući kvalitetniji život i uopšte bolji standard, mogućnost da koriste sve infrastrukturne pogodnosti koje ova opština nudi. Pored ove kapitalne investicije koju finansira opština Veliko Gradište, samo da obavestimo građane ovim putem da opština Veliko Gradište radi projektno-tehničku dokumentaciju, a u cilju poboljšanja kvaliteta života o kojoj je gospodin Vlada govorio, putevi, lokalni putevi, radimo projektno-tehničku dokumentaciju za put Srednjevo-Desine koji je jedan od najloših puteva i gledamo da građanima tih sela obezbedimo kvalitetniju putnu infrastrukturu. Također radi se projektno-tehnička dokumentacija za put Mailovac-Kurjače. Pored toga moram da napomenem da po završetku turističke sezone stopirano je da zahvalimo Republici Srbiji. Krećemo sa asfaltiranjem i proširenjem puta Veliko Gradište, odnosno Srebrno jezero Zatonje, a sledeće godine napadamo i šetno-biciklističku stazu Zatonje-Ram, a sve u svrhu poboljšanja putne infrastrukture, kvaliteta života, naročito na selu, jer sve o čemu smo sad pričali su seoske sredine, pored ovog poligona i ovi putevi će doprinuti boljem kvalitetu života na selu i nadamo se ostajanju mladih ljudi, o tim ljudima koji ostaju na selu, da obezbedimo kvalitetni život kada je u pitanju infrastruktura i sve ostalo što opština može i što je nadležnosti opštine Veliko Gradište, uz zahvalnost Republici Srbiji koja odvaja ne mala sredstva za kako u infrastrukturu, tako i sve druge oblasti. U principu, ovo je jedna od dodatnih investicija i novih investicija u tekućim investicijama opštine Veliko Gradište, na koju se nadovezujemo sa prethodno uloženih i angažovanih oko 100 miliona dinara delom za investiciono ulaganje kroz održavanje i izgradnju objekata, delom kroz subvencije i dotacije u udruženjima građana, odnosno sportskim udruženjima. Moram da napomenem da je kao i prošle godine i ove godine opština Veliko Gradište usmerila na izgradnju veliki deo svog budžeta, što generalno izlazi oko 20% ukupnog budžeta na izgradnju sportskih objekata u pravcu razvoja sportskog turizma u Velikom Gradištu. Naime, ove godine smo završili, odnosno potpisali ugovor za završetak hale sportova na Srebrnom jezeru u iznosu od 58 miliona, koje je obezbedila, od čega je Ministarstvo trgovine i turizma obezbedilo 40 miliona i 18 miliona je obezbeđeno od Ministarstva državnu upravu i lokalnu samoupravu. Taj ugovor je potpisao, očekuje se u narednih 180 dana da objekat bude završen. Dalje, pored ovog, moram da istaknem da je opština Veliko Gradište obezbedila, odnosno učestvovala na javnom pozivu delegacije EU, odnosno IPA fondova, za završetak sportskih objekata u opštini. Mi smo upravo završili proceduru, potpisani su ugovori i opština će dobiti 106.000 evra, odnosno Ministarstvo omladine i sporta preko delegacije EU će sprovesti završetak samog jednog novog sportskog objekta u opštini Veliko Gradište, pored glavnog fudbalskog terena, to je objekat fudbalskih slačionica, koji će kao i ovaj objekat ovde najviše služiti sportistima, deci, rekreativcima i omladini za sport i rekreaciju. Pored ovih investicija u tekuće održavanje, u izgradnju sportskih objekta, u razne sportske infrastrukture, opština Veliko Gradište kao i svake godine odvaja ogromna sredstva za dotacije sportskim klubovima. Moram da napomenem i da iskoristim ovu priliku. Dotacije u ovoj 2019. godini su 25 miliona za sportske udruženja, što je jedan dodatni stimulans za razvoj sporta, gde postižemo potpunu verifikaciju, gde imamo preko 40 sportskih klubova zvanično registrovanih, gde imamo preko 1000 mladih i deci sportista koji su zvanično članovi kluba, koji su u sistemu takmičenja i ono što je najinteresantnije, imamo sve više rekreativnih grupa koje koriste naše objekte, koji su naravno za svo stanovništvo besplatni za korišćenje.
Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo što sam danas ovde prisutna i imam priliku da se zahvalim u ime učenika i zaposlenih osnovne škole Vukaračić iz Majlovca, kao i svoje lično ime, opštini Veliko Gradište, na svim dosadašnjim i osadašnjim investicijama koje se tiču naše škole, gde škola svakako dobija. Ovde u ovom slučaju mi imamo jedan poligon za sport i svakako će učenici naše škole da ga koriste svakodnevno. Kao škola insistiramo na tome da se učenici bave sportom, tako da ovaj poligon samo dodatno omogućiće i olakšaće učenicima bavljenje sportom u ovom delu opštine Veliko Gradište. Tako da veliko hvala opštine Veliko Gradište i našem predsjedniku Draganu Miliću što nam izlazi u susret u svakom trenutku kad je to moguće.